Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske objavilo je javni poziv za dodjelu podsticaja za direktna ulaganja u 2022. godini na internet stranici Ministarstva privrede i preduzetništva i Glasu Srpske. O tome jutros razgovaramo sa mojim sljedećim sagovornikom, ministrom Vjekoslavom Petričevićem, koji je u našem studiju u Doboju. Gospodine Petričeviću, dobro vam jutro. Hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Prije nego što pređemo na razgovor o javnom pozivu, ministre, moram da se osvrnem na temu o kojoj smo maločas gledali priloga. To je svjetska izložba Expo Dubai na kojoj učestvuje i Srbija. Srbija je u proteklih 6 mjeseci ostvarila oko 10.000 poslovnih kontakata. Potpisano je 40 ugovora srpskih kompanija sa stranim kompanijama i 20 predugovora. Kad se pogledaju ti podaci, možemo li reći koliku šansu je zapravo Republika Srpska propustila zbog toga što Bosna i Hercegovina nije učestvovala na ovom događaju? Sigurno je ovo što ste rekli je stvar koja je jako bitna u smislu nerealizacije jednog takvog posjeta, jednog takvom sajmu kao što je u Dubaju. I sigurno da naši privrednici su imali priliku da na takvim sajmama ostvari nove kontakte, pogotovo posle ovog vremena pandemije koje smo imali u protekle 2 godine kada ta komunikacija nije bila, da kažemo, direktna i koja se zasnivala na web seminarima ili takvom jednom vidu komunikacije. Neophodno je da se upravo podigne prije svega aktivnost po pitanju sajmanskih manifestacija kako u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, tako i na međunarodnom planu. Mi smo upravo u sklopu aktivnosti ministarstva za te namjene u ovoj godini predvidjeli 200.000 konvertibilnih maraka upravo iz razloga da u okviru ovakvih, da kažem, globalnih kretanja i situacija koje se nalazi na svjetskom tržištu obezbijedimo našim privrednicima mogućnost da u ovoj godini posjeti značajnije međunarodne sajmove i da se u najboljem svjetlu prezentuju upravo u cilju ostvarivanja novih kontakata, a sve u cilju opet ostvarenja novih tržišta, novih ugovora koji bi sigurno značili puno za razvoj naših kompanija i svakako koji bi utjecali na i povećanje novih radnih mjesta, što nam je generalno i cilj. Svakako da je neprisustvovan jednom ovakvom međunarodnom sajmu veliki gubitak za naše privrednike, ali evo mi ćemo sa svoje strane učiniti maksimalno kako bi kroz ta sredstva obezbijedili izlazak na međunarodno tržište i uvezivanje naših kompanija. Kada je riječ o javnom pozivu za dodjelu podsticaja za direktna ulaganja, za ove podsticaje namijenjeno je 12 miliona maraka. Riječ je o podršci razvoju privrede, poboljšanju efikasnosti poslovanja i uvođenju novih tehnologija. Ko sve ima pravo na ove podsticaje? Javnost je poznato da u 4. put raspisujemo javni poziv, da kažem, u mandatu ovog ministarstva. Ovaj put je to 12 miliona maraka. Javni poziv je usmjeren prema prerađivačkoj industriji iz nadležnosti Ministarstva privrede i preduzetništva i mi smo u ovom javnom pozivu dijelom i proširili te aktivnosti, odnosno obuhvat tih privrednih subjekata, tako da će ovom prilikom moći da učestvuju i kompanije iz farmaceutske industrije, iz industrije građevine koji se odnosi na proizvodnju prašnostih proizvoda u građevini, kao i dijela hemijske industrije. Bitno je istaći da smo u protekloj godini po ovom istom javnom pozivu obezbijedili 7 miliona maraka koji su generisali investicije od 60 miliona maraka i u saradnji sa poslovnom zajednicom, privrednom komorom, Unijom udruženja poslodavaca smo kreirali ovaj javni poziv. Interesovanje je veliko, jako je bitno da privrednici imaju jedan kontinuitet razvoja ulaganja u savremene tehnologije i opremu.
upravo iz razloga na taj način ostaju konkurentni, produktivniji i jednostavno kroz nabavku savremenih tehnologija i oprema generišu se i nova radna mjesta i generišu se i bolje plaćena radna mjesta jer zahtijevaju i bolje kvalifikacije i obuke na rad na takvim mašinama. Ono što je bitno istaći jeste da je javni poziv raspisan u petak 25.3.2022. godine. Biće otvoren 30 dana. Sve potrebne informacije se nalaze na sajtu Ministarstva privrede i preduzetništva. Također postoji i mail komunikacija kao i direktni kontakti sa uposlenim u resoru za privredni razvoj koji vodi sav postupak. Svi oni koji su prethodnih godina učestvovali na ovom javnom pozivu dobro mjeru su upoznati. Princip javnog poziva je identičan kao i prošle godine. Realizuje se dijelom sa Svjetskom bankom u visini od 950.000 eura. Mi smo uspjeli da realizujemo prethodni javni poziv i da opravdamo sredstva i došli smo u situaciju da sada možemo da povučemo ta sredstva u visini 950.000 eura od prošle godine i naravno ta isti iznos sredstava se nalazi u javnom pozivu i za ovu godinu. Očekujemo veliko interesovanje privrednika, već i juče samim raspisivanjem javnog poziva imali smo preko 100 i poziva i mailova koji su bili usmjereni za dodatne informacije i sve ono što može biti od koristi privrednicima prilikom aplikacije. Sve potrebni dokumenti se nalaze na internet sajtu Ministarstva privrede gdje privrednici mogu da dođu do njih, a naravno, kao što sam rekao, imaju i mogućnost komunikacije i putem telefona i putem mailova koji se nalaze na sajtu. Dodao bi da smo mi ove godine u saradnji sa poslovnom zajednicom realizovali ova grant sredstva koja su u Ministarstvu privrede u visini 15 miliona kroz 5 projekata. Jedan od tih projekata je ovaj grant za nabavku novih tehnologija opreme koji se realizuje u visini 12 miliona maraka. Jedan dio sredstava u visini 200.000 maraka će biti usmjeren na međunarodne sajmove, kao što sam malo prije rekao. 300.000 maraka će biti usmjerene u podršku po prvi put Zanatskoj preduzetničkoj komori. Zajedno sa njihovim predstavnicima ćemo definisati one grane unutar komore koje ćemo podržati i cilj nam je da kroz jednu ovakvu aktivnost uvrstimo da nam to bude redovan grant i za neke iduće godine. Dio od 500.000 maraka će biti usmjeren na digitalnu transformaciju privrednih subjekata Republike Srpske iz nadležnosti ministarstva. Mi smo prošle godine također, krajem prošle godine, imali jedan javni poziv u visini od 250.000 maraka upravo za digitalnu transformaciju koji je uspješno realizovan, ali smo vidjeli da su interesovanje i potrebe mnogo veće i iz tog razloga smo ta sredstva za ovu godinu predvidjeli u duplo većim iznosu. I naravno još jedna linija koja se odnosi na direktna ulaganja u visini 2 miliona maraka za one privredne subjekte koji upošljavaju minimalno 100 radnika, a za one lokalne zajednice koje su u statusu slabo razvijenih ili izrazito razvijenih gdje je ta granica 50 radnika. Tako da smo proširili te programe upravo u cilju da obuhvatimo što više naših privrednih subjekata, da damo podršku svakom u određenom dijelu u cilju prevazilaženja uslova koji su danas globalno na tržištu i po pitanju nedostatka i radne snage i materijala i generalno repromaterijala i poskupljenja energenata i da na neki način budemo maksimalno od pomoći privredi u Republici Srpskoj. Pomenuli ste poskupljenje repromaterijala.
Teško privrednici u vrijeme sukoba u Ukrajini te krize na istoku dolazi i do sirovina, a postoji i preduzeće iz Srpske čija su sredstva blokirana u Rusiji, odnosno u Ukrajini. Privredna komora otvorila je javni poziv kako bi vlada imala uvid u to koliko je takvih preduzeća i o kojim iznosu sredstava je riječ. Da li je Privredna komora dostavljala vama takve informacije? Mi smo u svakodnevnom kontaktu sa svim našim socijalnim partnerima pa i sa Privrednom komorom po svim pitanjima, između ostalog i po tim pitanjima. Ono što je evidentno jeste da otvorena je ta linija komunikacije. Čeka se i dalje da se prijavi tačan broj privrednika kao i problemi sa kojima se susreću u procesu naplate svojih potraživanja. Komora nije još uvijek uputila tu informaciju prema vladi Republike Srpske, ali onog momenta kad se nađe na vladi Republike Srpske, vlada će sigurno zauzeti svoj stav i tražiti rješenje kako bismo pomogli te privredne subjekte i kako bi iznašli rješenje da riješimo njihove probleme. Postoji li zainteresovanost možda stranih kompanija koje imaju svoje poslovnice u Ukrajini i u Rusiji da svoje pogone otvore ovdje na teritoriji Srpske? Mi smo imali nekoliko već kontakata po tom pitanju. To nisu direktno ukrajinske ili ruske kompanije, ali su to kompanije koje su iz Evropske unije i koje su bile naslonjene na određene proizvodne procese koji su se dešavali u Ukrajini i upravo komunikacija je bila usmjerena na preuzimanje jednih takvih aktivnosti i interes postoji prije svega u industriji tekstila, kože i obuće, gdje smo imali nekoliko upita od njemačkih kompanija. Ostvarili smo kontakte, oni su došli ovdje u Republiku Srpsku, uvezali su sa našim privrednicima i određene aktivnosti su, da kažem, u fazi realizacije. Nažalost, ja moram reći, s obzirom da su takve okolnosti u Ukrajini koje su uzrokovale ratna dešavanja, ali evo, određene su prilike se opet otvaraju prema Republici Srpskoj upravo u cilju preuzimanja određenih privrednih aktivnosti, jer njima je jako interesantan ovaj prostor, prije svega zbog geografskog položaja i dobre infrastrukturne uvezanosti, blizine prema njihovim tržištima. I siguran sam da u narednom periodu će biti još više takvih zahtjeva. Naravno, ima dosta reinvestiranja postojećih kompanija čiji je kapital većinski zapadnih zemalja i koji imaju namjeru proširenja svoje djelatnosti i mi smo imali niz sastanaka u proteklih mjesec dana upravo sa tim kompanijama sa područja regije Laktaši, Banja Luke, koji su ozbiljne kompanije i koji upošljavaju veliki broj naših radnika, a imaju upravo za cilj da u jednom dugoročnom periodu vrši proširenje svoje privredne aktivnosti i sami ti sastanci i vođenje aktivnosti razgovora su usmjereni upravo ka tim određenim benefitima koje dobijaju kao investitori, a sve se to opet oslanja na ovu prethodnu našu diskusiju i po pitanju javnog poziva i podrške prema privredi u smislu nabavke novih tehnologija, brojnim drugim aktivnostima podrške od strane Zavoda za zapošljavanje, za svako novootvoreno radno mjesto, jako povoljna cijena električne energije, odnosno energenta koji još uvijek možemo da kažemo da je u Republici Srpsku i svega toga. Tako da mi realno očekujemo u ovoj godini da ćemo imati nekoliko značajnijih većih investicija kako od postojećih kompanija koje će reinvestirati i povećavati svoj kapital ovdje, tako i od nekih stranih kompanija koje se prvi put pojavljuju i koje imaju veliki interes da ovdje ostvari poslovnu saradnju. Hvala vam, ministre, na ovom gostovanju u našem jutarnjem programu što ste evo subotom izdvojili vaše vrijeme za uključenje.
Hvala vama i vašim gledalcima. Prijatno.